U osnovnoj školi Branko Radičević u Šidu protekla radna subota bila je u znaku nauke. Učenicima viših i nižih razreda, podeljenim u dve grupe, prikazana je nauka iz drugog ugla. Želeli smo da predstavimo deci fizičare kroz istoriju, da malo na lepši i zanimljiviji način dožive fiziku, hemiju i uopšte sve ovo što radimo u školi. Naravno, tu je bilo i niz ogleda koji su mogli da vide. Organizovali smo to zbog gužve da učenici od 5. do 8. Budu prvih sat vremena. Potom dodela nagrada učenicima, jer u međuvremenu zbog sve ove korone i svog ovog zbivanja bili smo uskraćeni nizom priredbi ili nekih lepših dešavanja u školi, pa je ovo neki početak u lepše dane, jel? Vraćanje na neku staru varijantu proslava, ali ujedno i nešto novo, jer sada fizika nije samo običan račun i nije nešto teško, hemija nisu samo brojke, jel? I ocene, nego nešto zanimljivo. U stvari, naučnike gledaju kao obične ljude. Jedan deo učenika sa talentom za glumu i smislom za masku i kostim dobio je zadatak da predstavi po jednog poznatog svetskog naučnika. Kreativni učenici prionuli su na posao i u školu doveli značajna imena iz oblasti nauke. Danas su sa nama ovde i poznati naučnici i ja bih želela da vam ih predstavim. Zdravo, ja sam Nikola Bojbaša i predstavljam Benjamina Franklina. Ja sam Jovana Mišić i predstavljam Mariju Kiri. Moje ime je Danilo Smiljanić i ja predstavljam Pavla Savića. Ja sam Sede Mirnanović i predstavljam Isaka Njutna. Ja sam Kareo, predstavljam Dmitra Mendeleva. Ja sam Petra Letić i predstavljam Bleza Paskala. Ja sam Mihajlo Stepanović, predstavljam Nikolu Teslu. Da nauka nije bauk, već da može da bude i veoma zanimljiva, prikazano je u holu škole kroz panoe, makete i oglede. Zovem se Milan Bašić, šesti sam razred. Nastavnik koji me je dogurao do takmičenja je Raša iz geografije koji predaje geografiju. Uspio sam da dođem do olimpijadi republičkog i to je to. Ko ti je pokazao prve poteze iz šaha? Nastavnik Raša iz geografije. Znači, naučio si u školi da igraš šah? Da. Zovem se Nemanja Golubović, učenik sam 6.2, takmičio sam se iz matematike, fizike i tehničkog. Na tehničkom sam stigao do opštinskog takmičenja i prošao sam na okružno, ali je bilo isti dan kad je dodela nagrade iz fizike, pa nisam stigao da odem na okružno. Na državnom takmičenju iz fizike sam osvojio drugu nagradu. Na takmičenju iz matematike sam učestvovao sam na državnom. Pomagali su mi nastavnica Milica Smiljanić, Milutin Bekić i nastavnik Duško Pandžić. Ja sam Dunja Đilas, 8. razred. Takmičila sam se iz engleskog jezika. Dobili smo 3. mesto, plasirali, ali nismo na kraju otišli, što je bilo previše dece. I nastavnica je Biljana Trifković. Bila je to lepa prilika i da se škola prigodnim poklonom oduži svojim đacima koji su proslavljali njeno ime na mnogim takmičenjima od okružnog do republičkog nivoa, osvajajući brojne nagrade. Takmičenja u ovoj školskoj 2021. i 2022. godini još nisu završena, ali smo mi zajedno sa našim učenicima postigli izuzetne rezultate. Svakako da je to ponos naš, samo ime osnovna škola Branko Radičić, da se pojavljuje na saveznim, na republičkim takmičenjima, ali smo zahvalni i roditeljima i lokalnoj samoupravi na podršci, zato što smo bili u prilici zadovoljno da ih spremamo za ta takmičenja i naravno organizovano smo učestvovali na svim. Jelena Lukić iz Bačinaca, učenica 8. razreda osnovne škole Branko Radičević, osvojila je u međuvremenu diplomu za vrlo dobro postignuće na republičkom takmičenju iz biologije. Sva takmičenja nisu još uvek završena, tako da se u školi, s obzirom na plasman i vredne učenike i nastavnike, očekuje još koja nagrada.